Ja sam Matea Jurišić, nalazim se u aromatičnom spiralnom vrtu. Danas ću vam predstaviti učeničku zadrugu Tkanica. Uzgajamo sorte lavande, menstead i lady, a pored toga uzgajamo i razno aromatično bilje poput vlasca, mažurana i puno drugih. Pokazat ću vam način uzimanja reznice lavande. Nakon što smo uzeli reznice, došli smo u plastenik posaditi ih. Žig je isključivo pravo priznato za znak koji služi za razlikovanje proizvoda ili usluga jedne osobe od ostalih osoba u gospodarskom prometu. Ime, logotip, amblem, etiketu ili druge razlikovane obilježja vašeg proizvoda ili usluge moguće je zaštititi žigom. Osnovni uvjeti koje neki znak mora zadovoljiti da bi mogao postati žig jesu da je razlikovan te da nije sličan nekom ranijem žigu. Žig osigurava vlasniku isključivo pravo na stavljanje u promet proizvoda ili usluga obilježenih njim. Zaštita žigom u Hrvatskoj kao i u mnogim zemljama vrijedi 10 godina, računajući od datuma prijave. Vrijeme zaštite može se produžavati neograničeno na razdoblje od 10 godina, uz privremeno podnošenje zahtjeva, u pravilu prije isteka važenja prethodnih 10 godina i plaćanje odgovarajućih pristojbi i naknade troškova. Logotip je osnovni element sustava vizualnog identiteta. Koristi se da bi se vizualno identificirala i povezala različita sredstva i proizvodi koja pripadaju učeničkoj zadruzi Tkanica. Terminologija često omogućava jasnu komunikaciju. To je znak koji označava simbol koji likovno predstavlja zadrugu, a ime zadruge je slogan izraženo slovima.